U Međlisu islamske zajednice Puračić u Lukavcu priređen je prijem za džematlije, odnosno hađije, koji ove godine putuju na hađ. S područja ovog Međlisa u nedjelju 21. ovog mjeseca na hađ putuje 16 džematlija. Oni će u nedjelju u 12 sati ispred Prinčeve džamije u Tuzli autobusima otputovati u Sarajevo, gdje će sa ostalim hađijama iz cijele Bosne i Hercegovine sa sarajevskog aerodroma otputovati u Medinu. Ekrem Efendija Brigić, predsjednik Međlisa islamske zajednice Puračić. Hvala i zahvala dragom Allahu dželešanu, salavat selam časnom poslaniku Muhammedu alejselam. Draga braćo, drage sestre, dragi putnici ovogodišnjeg ako Bog da na hadž. Evo, dolazimo se u prostorijama Međlisa islamske zajednice Puračić i ovdje smo da evo još jedan put se vidimo, da prenesemo neka iskustva, ranija iskustva koja i mi imamo i sa ovih putovanja, ali uistinu i da zaželimo u ime Međlisa svima vama sretan put, hajrli put, ako Bog da, i da s Božjom pomoći vaš nijet koji ste davno učinili bude onakav kakav traži prije svega uzvišeni Allah dželešanu i Božji poslanik Muhammed alejselam. Drago nam je da ove godine imamo 16 putnika na hadž, 16 naših ljudi, braće i sestara, koji će s Božjom pomoći od nedjelje krenuti na taj put, krenuti na put Medine, put Meke, put obavljanja umre i put obavljanja hađa. Vi ste dio jednog velikog broja ljudi iz čitavog svijeta od nekoliko miliona koji ćete biti s Božjom pomoći u naši predstavnici našeg Međlisa, naše općine i naših ljudi sa ovih prostora. Uvijek imajte na umu jednu stvar, a to je da je to put, najčasniji put koji čovjek, ili najčasnije putovanje koje čovjek može preduzeti na ovome svijetu. To je odziv, vaš odziv, znači ove godine na poziv kojega je uzvišen Allah dželešanhu u Kur'anu uputio svim ljudima koji su u mogućnosti da ga izvrše ili koji su u mogućnosti da ga obave. Držite se do propisa hadža, držite se znači do rukovodstva hadža, da bi vaš hadž s Božjom pomoći, jer su oni zaduženi da vaš hadž učinje što boljim, što kvalitetnijim, znači, i da ne propustite ništa od onoga što je propisano, znači, u obavljanju hadža. Nadam se da s Božjom pomoći od nedjelje vaš životni put će biti drugačiji, a da onog trenutka kada se vratite nakon 20-ak dana svojim kućama i vaš život i vaše razmišljanje, znači, a i vaša duhovnost će imati, znači, jednu drugačiju dimenziju. Stoga molim dragog Allaha dželešanuhu da vas uputi na pravi put, da izdržite na ovome putu, putu, znači, siratu mustakim, i da ako Bog da svi se živi i zdravi vratite svojim kućama, svojim porodicama, svojoj djeci, unučadima, braći, sestrama, roditeljima i koga već sve imate, i da ako Bog da vaš hađ bude primljen kod Allaha dželešanuhu, bude hađ mebrur. Amin. Evo imena hadžija koji će na ovaj častan put do Medine otputovati u nedjelju sa sarajevskog aerodroma: Ramiz Nakić, Donja Dobošnica; Zineta Nakić, Donja Dobošnica; Ibrahim Hođić, Donja Dobošnica; Fehima Hođić, Donja Dobošnica; Husein Karić, Poljice Dublje; Rukija Karić, Poljice Dublje; Adnan Hođić, Bokavići. Među hadžijama koje putuju do Medine su Husein Sejdinović iz Gnojnice, Rusmir Mujkić, Damir Bađić Lukavac, Ajša Hasanović Devetak, Nedim Likić Lukavac grad, Asima Likić Lukavac grad, Najla Kasumović Poljice, Muharem Hankić i Alija Hankić iz Kruševice, te Ahmetović Munib Imam kao vođa puta.